Postoje velike šanse da danas i sutra padne vlažan snijeg u planinskim predelima, dok se, prema najavama meteorologa, prvi snijeg u nižim krajevima očekuje krajem mjeseca. Ono što je zanimljivo jeste da ćemo, iako jesen odmiče, tokom novembra imati još dana sa temperaturom od čak 15 stepeni Celzijusovih. Prvi snijeg u nižim krajevima u našoj zemlji možemo očekivati krajem novembra. Međutim, ni tada temperatura neće biti ispod nule, niti u minusu tokom dana, pokazuje dugoročna prognoza Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Vlažan snijeg koji se i sutra očekuje u planinskim predelima može da izazove probleme u tim krajevima, pogotovo u saobraćaju. Isto tako postoji opasnost od taloženja i mržnjenja mokrog snijega na sisteme za prenos struje, žičare, TV tornjeve. Također, opasnost postoji i od granja koje se lomi sa drveća. Od petka vreme će se stabilizovati i očekuje se da će biti uglavnom suvo sa temperaturom i do 12 stepeni. U periodu od 15. do 25. novembra možemo očekivati toplije i uglavnom suvo vreme, posebno krajem druge dekade novembra, kada temperatura može da dostigne i do 15 stepeni Celzijusa. U posljednjoj nedelji novembra mjeseca dnevna temperatura će svakim danom biti u postepenom padu, pa tako možemo očekivati da će minimalna temperatura biti i minus 2 stepena, a maksimalna dnevna od 6 do 10 stepeni. Početkom te nedelje prvo će padati kiša, koja će preći u susnežicu ili snijeg. Krajem novembra u jutarnjim satima moguće je i kratkotrajno formiranje snežnog pokrivača. U vreme naših baka i deka bilo je jačih zima i većih padavina, pa onaj snijeg do kolena koji nam oni stalno spominju za nas je kao legenda. Ako posmatramo slike 50. i 60. godina prošlog veka, zime su bile drugačije nego danas, a onda je posle 70. postalo toplije na globalnom nivou. Sada je dosta promenljivo, pa tako recimo 2007. godine skoro da nije ni bilo snega u Beogradu, a na primjer 2012. godine imali smo jako hladnu zimu. Prema prognozi meteorologa, predstojeća zima neće biti duga i hladna.